Dobro večer, vrijeme je za OBN Info, ja sam Adrijana Kurtiša, evo su vijesti dana. Denis Zvizdić na samitu u Rigi pozvao kineske kompanije da svoje projekte realizuju u Bosni i Hercegovini. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine ukazao da je važno da konačno počne borba protiv korupcije u Bosni i Hercegovini. U okviru regionalne antiterorističke operacije u Albaniji uhapšene 4 osobe. Turska policija u dramatičnoj akciji savladala i slobode lišila 2 sumnjive osobe na glavnom ulazu u istambulski aerodrom. Predsjedavajući vijeće ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić susreo se danas na biznis forumu u Rigi sa čelnicima kineskih tehnoloških i investicijskih korporacija, te ih pozvao da svoje projekte realizuju u našoj zemlji. Predstavnici kineskih kompanija prisutni su na biznis forumu u okviru 5. samita 16 premijera zemalja centralne i istočne Europe sa premijerom Kine. Predsjedavajući Zvizdić je upoznao direktore kineskih kompanija o trenutnoj situaciji u Bosni i Hercegovini. Rekao je da je naša zemlja napravila značajan politički i ekonomski napredak, što su prepoznali i naši evropski partneri. Istakao je da Bosna i Hercegovina trenutno očekuje upitnik od Evropske unije i izgledni status kandidata za članstvo do kraja naredne godine. Zvizdić je naglasio da se svi makroekonomski pokazatelji kreću u pozitivnom smjeru, što je rezultat odlučne reformske politike. Politike sa ciljem stvaranja pozitivnog poslovnog okruženja, privlačenja stranih investicija i kreiranja novih radnih mjesta kako bi se poboljšao životni standard građana Bosne i Hercegovine. Predstavnici kineskih kompanija su istakli da pomno prate dešavanja u našoj zemlji. Istakli su dosadašnje pozitivno iskustvo kineskih kompanija u Bosni i Hercegovini te iskazali interesovanje za ulaganje u sektore energetike, transporta, poljoprivrede, sigurnosti i zbrinjavanja različitih vrsta specijaliziranih otpada. Zvizdić je sagovornicima rekao da Bosna i Hercegovina ima kvalitetnu, obrazovanu radnu snagu i pristup tržištu Evropske unije, te pozvao prve ljude kineskih kompanija da svoje naredne projekte realiziraju upravo u našoj zemlji. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak ukazao je danas da je važno da konačno počne borba protiv korupcije u Bosni i Hercegovini i to one u kojoj su uključeni najviši funkcioneri u Republici Srpskoj Federaciji i na nivou države. Ministar je rekao da su bili zaprepašteni kada su javnost isplivale činjenice o opstrukcijama koje su vršene kada su u pitanju brojne istrage protiv ljudi na vrlo visokim pozicijama. Bilo je šokantno vidjeti stotine predmeta zaključanih po ladicama glavnog tužitelja Bosne i Hercegovine, a još veći šok je bio i to da se o tome nisu oglasili ni predsjednik ni premijerka Republike Srpske. Crnadak je kazao da je sada važno da nova tužiteljska ekipa nepristrasno počne da radi taj posao i to od korupcije takozvanog najvišeg profila. Samo na taj način u narod će se vratiti povjerenje prema institucijama i pokazati da zakon važi za sve podjednako, što je interes svih osoba koje ovdje žive, rekao je Crnadak. Ponovio je da mora biti istražena svaka sumnja u ratne zločine počinjene tokom rata, bez obzira kako se ta osoba zove ili koju funkciju je imala. Gdje god ima sumnja mora se istražiti, bez obzira kako se ta osoba zove ili koju je funkciju imala. I niko u Europskoj uniji, niko, to znam pouzdano, od nas neće tražiti da se ne procesuira neki pojedinac samo zato što dolazi iz ove ili one države Europske unije. Crnadak je ocijenio da je dogovor o umanjenju cijene lijekova jedna od najboljih vijesti koju su mogli da čuju građani u Bosni i Hercegovini, jer prethodna vlast u kojoj je bio i SNSD, iako je mogla, to nije učinila u prethodnim godinama. Na redovnoj nedjeljnoj sesiji Kruga 9.9 na temu ko ima vlasništvo nad Bosnom i Hercegovinom, profesor Zlatko Hadidedić istakao je da je zamjena teza koja je u Bosni i Hercegovini vlada već dugi niz godina vjerovatno najveći izvor njene nestabilnosti. U Bosni i Hercegovini, valjda jedinoj od svih zemalja na svijetu, suverenitet je prenesen sa države na etničke zajednice. Istoga je izvedena ideja da etničke zajednice imaju pravo na određene teritorije, a građani kao skup, oni imaju vlasništvo nad Bosnom i Hercegovinom, u prenesenom smislu imaju dakle taj vrhovni autoritet, imaju suverenitet. Ali samo svi građani Bosne
i Hercegovine, a ne pojedinačne grupe ili, ne daj Bože, političke partije kao što one često izađu sa takvim zahtjevima da govore u ime određene etnoreligijske grupe pa tvrde da imaju i suverenitet i vlasništvo. U okviru regionalne antiterorističke operacije u Albaniji u subotu su uhapšene 4 državljana Albanije osumnjičena da su pripremali ljude za odlazak u Siriju kako bi se tamo pridružili teroristima ISIL-a te da su finansirali tu terorističku organizaciju. Albanski mediji prenose da je među uhapšenima i jedan ljekar. Albanska policija je saopštila da je hapšenje sprovedeno nakon ispitivanja 5 Albanaca i 11 stranaca u okviru regionalne policijske operacije u saradnji sa susjednim Kosovom i Makedonijom. Ovi državljani se sumnjiče da su međusobno i u saradnji sa drugim državljanima vršili propagandu i posticali mržnju, regrutovali ljude za odlazak u Siriju kako bi se tamo pridružili redovima terorističke organizacije ISIL, financijski podržavali tu terorističku organizaciju, navodi se u saopštenju policije. Oni se terete za izvršenje krivičnog dijela terorizma, podsticanje mržnje i organizovanje i učešće u ratu ili oružanom sukobu van zemlje, za koje se može dobiti do životni zatvor. Tokom policijske kontrole u zatvorskoj jedinici Vakari u Tirani prije nekoliko dana su pronađeni crteži koji su sadržavali simbole i poruke terorističke organizacije ISIL. Donald Trump je tokom svoje predizborne predsjedničke kampanje u Nevadi evakuisan sa pozornice nakon lažne dojave da neko u gledalištu ima pištolj. Oružje nije pronađeno. Trump se pojavio nekoliko minuta kasnije kada je osumnjičeni već bio uhapšen. Predsjednički kandidat je nastavak govora završio sa uobičajenim samopouzdanjem, prihvatajući aplauz publike prije povratka u sigurnost aviona. Televizijska snimka pokazala je da su pripadnici sigurnosnih službi na zemlju prikovali osumnjičenog bijelca i pretražili ga, te zatim odveli u pritvor. Policija je, nakon što je utvrđeno da oružja nije bilo, pustila osumnjičenog. Turska policija kasno sinoć u dramatičnoj akciji uspjela je savladati i slobode lišiti 2 sumnjive osobe koje su na glavnom ulazu istambulskog aerodroma Ataturk pokušale izbjeći policijsku kontrolu. Policija je na glavnom ulazu aerodroma Ataturk kasno sinoć pokušala zaustaviti 2 osobe na motociklu, a sumnjivi dvojac je potom pokušao pobjeći. Policija je ispalila nekoliko hitaca iz vatrenog oružja, nakon čega su sumnjiva lica skočila sa motora i nastavila trčati ka aerodromskom terminalu. Na kraju je policija uspjela uhvatiti i slobode lišiti sumnjive osobe koje su organima gonjenja od ranije poznate po učešću u nekoliko pljački. Aerodrom je nakratko bio zatvoren, a policija je eksplozivom neutralizirala sumnjivu torbu koja se nalazila na motociklu. Guverner Istanbula saopćio je da je policijska akcija protiv osumnjičenih osoba koje su pokušale izbjeći kontrolu uspješno okončana i da se rad na aerodromu odvija neometano. U saopćenju se također navodi da sumnjiva lica nisu bila naoružana, da je policija naknadno izvršila pretres kuće privedenih osoba. Najmanje 11 ljudi je poginulo danas u samoubilačkom napadu na šiitske hodočasnike sjeverno od Bagdada, rekao je portparol iračke oblasti u kojoj se napad dogodio. Napad se dogodio u gradu Samari, 95 km sjeverno od Bagdada. Bombaš samoubica je parkirao kola hitne pomoći puna eksploziva na parkingu i odšetao. On je prvo aktivirao eksploziv u vozilu, a zatim se digao u vazduh. Među mrtvima ima najmanje 4 Iranaca, a 100 u njih je povrijeđeno. Nijedna grupa nije preuzela odgovornost za ovaj napad, a ekstremisti Islamske države preuzeli su do sada veoma često odgovornost za slične napade. Vraćamo se u Bosnu i Hercegovinu. Područna škola u naselju Rasevci, izgrađena početkom prošlog vijeka, jedna je od najstarijih na području Prijedora, a među tamošnjih 39 seoskih škola ima najveći broj učenika. Iako se u njoj više od stoljeća obrazuju generacije djevojčica i dječaka, danas jedva zadovoljava minimum uslova za odvijanje nastave. Škola je izgrađena u vrijeme Austro-Ugarske vlasti u Bosni i Hercegovini 1912. godine. Zub vremena i posebno ljudska nebriga u proteklih više od 100 godina utjecali su da se pretvori u ruševinu.
Osim što zbog prokišnjavanja krova otpada malter sa plafona učionica, stare stolarije, vlažnog hodnika, zagrijavanja tri učionice primitivnim pećima, koje su se na ovim prostorima koristile prije više od 60 godina, ona nije ni funkcionalna, jer nema salu za fizičko vaspitanje ni adekvatno riješen mokri čvor, a nije ni ograđena, iako je samo par metara udaljena od magistralnog puta Prijedor Sanski most. U školi koju pohađa 57 učenika od 1. do 5. razreda osnovne škole, organizovanih u dvije smjene, zaposleno je 5 nastavnika i jedna spremačica. Tokom nedavne predizborne kampanje, novi gradonačelnik Prijedora Milenko Đaković obećao je mještanima da će se, ukoliko se ne pojavi donator, grad pobrinuti za ovu školu. Članica savjeta roditelja o školi Jelena Ćorić rekla je da se duži vremenski period bore da djeca dobiju bolje uslove od postojećih i ocijenila da se sadašnja škola nalazi u katastrofalnom stanju. Nadam se da će nešto uraditi, neko, da će se neko sjetiti, neko obezbijedi te uslove normalno, djeca da se normalno školu i da imaju normalno, sve normalno što neka djeca imaju danas u današnje vrijeme. Ja mislim da ovo nije normalno. Slali i ministarstvu i direktoru se obraćali i stvarnišnju opštinu. Oni su ljudi napravili i projekat te škole i sve obećanje. Direktor osnovne škole Dositej Obradović rekao je da je područna škola u Rasavcima u građevinskom smislu u najlošijem stanju na području Prijedora. U Prijedoru se u protekle dvije decenije dosta gradilo i izgradilo i niko nema ništa protiv toga, ali se ipak čini da se među prioritetnim projektima treba naći adaptacija postojeće škole i to iz dva razloga. Ona je jedna od najstarijih obrazovnih ustanova na ovom području, što nije beznačajan podatak. A ako ipak nije moguća njena adaptacija, potrebno je bilo izgraditi novu školu, jer u sadašnjim vremenima kada se mnoga sela gase, u Rasavcima koji broji 874 stanovnika ima zavidan broj djece, što može samo da ohrabri. Zapadni Balkan je danas obojen crvenom i narandžastom bojom meteo alarma, što sugeriše na predstojeće nevrijeme u vidu padavina, jakih vjetrova i grmljavine. Sinoć oko 2 sata i 30 minuta vjetar je srušio 40 metara visoki antenski stup na paljeniku na planini Vlašić na nadmorskoj visini od 1933 metra. Sa ovog sistema u vlasništvu BHRT emitira se UHF signal federalne televizije i OBN-a, koji se do daljnjeg neće moći emitovati sa ovog predajnika. Na mjesto rušenja antene stigle su ekipe policije koje vrše uviđaj. Prema prvim procjenama nanesena je šteta od blizu 300.000 konvertibilnih maraka, a ona je mnogo veća ako se uzme u obzir da je došlo do prekida u emitiranju programa. Stigla je tehnička ekipa iz Sarajeva i trenutno se pravi plan pristupanja u funkciju pomoćnog antenskog sistema kako bi ponovo počelo prekinuto emitiranje programa. Sa paljenika se emitira signal za veći dio Bosne. Zapadni Balkan je danas obojen crvenom i narandžastom bojom meteo alarma, što sugeriše na predstojeće nevrijeme u vidu padavina, jakih vjetrova i grmljavine. Cijela teritorija Bosne i Hercegovine označena je narandžastim upozorenjem, a najveća opasnost dolazi od jakih vjetrova do 75 km na sat, mjestimično obilnije kiše i grmljavine na krajnjem jugu zemlje. Narandžasta boja označava potencijalno opasne vremenske prilike koje uključuju moguću štetu i ljudske žrtve, te se stanovništvo upozorava da prate najnovije informacije i da budu svjesni rizika. Podaci Federalnog hidrometeorološkog zavoda također ukazuju na nadolazeće nevrijeme. Lošije vremenske prilike se očekuju u susjednim državama. Iznimno obilna kiša bit će u centralnoj Crnoj Gori, a meteoalarm procjenjuje da je riječ o količini od minimalno 50 mm po metru kvadratnom. Kontinentalni dio zemlje će pratiti veoma brzi vjetrovi od 90 km na sat, dok će na Jadranu biti blaži vjetar i mjestimično obilna kiša. Crveni alarm prati Istru i sjevernu Dalmaciju za upozorenje na obilne kiše koje mogu uzrokovati bujične poplave. Nešto bolja situacija je u ostatku Hrvatske, mada se i tu predviđaju jaki vjetrovi i kiša slična kao u našoj zemlji.
I za kraj ćemo o vremenu sutra. U Bosni i Hercegovini pretežno oblačno vrijeme. U jutarnjim satima prolazne padavine u cijeloj zemlji. Više padavina se očekuje u Hercegovini, jugoistočnim i ponegdje u centralnim dijelovima. Poslije podne jače na oblačenje sa zapada i u noći sa ponedjeljka na utorak. Očekuje se kiša koja će biti intenzivnija na jugu i jugoistoku. Vjetar umjerene jačine južnog i jugozapadnog smjera. U noći vjetar mijenja smjer na sjever. Jutarnja temperatura između 8 i 13, na jugu do 15. Najviša dnevna između 13 i 18, a na jugu zemlje do 20 stepeni. Toliko u OBN Info, nastavku slijede sportske aktualnosti. Doviđenje.